U današnjem video radu objavljujem vest da je u toku isporuka prve partije borbeno-oklopnih vozila BOV Miloš M16 specijalnom odredu vojne policije Kobre. U pitanju je 10 borbeno-oklopnih vozila Miloš M16 koje će vremenom zamenuti borbeno-oklopna vozila VPB M86 nasleđenih iz JNA u voznom parku ovog odreda vojne policije Vojske Srbije specijalne namene. 4 vozila su već isporučena, a očekuje se da i narednih 6 bude isporučeno najkasnije do marta ove godine. Zadaci ove jedinice specijalne namene su prvenstveno zaštita važnih ličnosti i objekata od posebne važnosti. S obzirom da u zadatke ove jedinice spadaju i protivteroristička i protivpobunjenička dejstva, onda je upotreba borbeno-oklopnih vozila sa balističkom zaštitom nivoa 3 po standardu Stanak 4569 i ne treba da čudi, jer za zadatke lične zaštite i obezbeđenja važnih ličnosti ona nisu potrebna. Takođe, ova jedinica je dobila i američka borbeno-oklopna vozila Humvee iz poslednje tranše ovih vozila koje su kupljene u Americi sa turelama za zaštitu nišandžije OGPK. Inače, vozni park odreda vojne policije specijalne namene sadrži niz drugih putničkih vozila za pratnju važnih ličnosti, kao što su terenska vozila Toyota Hilux i Toyota Land Cruiser, Mitsubishi Pajero, Mercedes i G klase, uključujući blindirana terenska vozila Puh G500 sa motorom V8 i nivoom balističke zaštite B6. Miloš M16 je višenamensko oklopno borbeno vozilo točkaš pogona točkova 4x4 sa daljinski upravljivom borbenom stanicom sa mitraljezom kalibra 12,7 mm za dejstvo danju i noću. Miloš pripada kategoriji modernih oklopno-borbenih vozila namenjenih obavljanju širokog spektra misija iz domena delokruga jedinica policije i oružanih snaga. Osnovni koncept vozila se bazira na samonosećem oklopnom telu, savremenim sklopovima pogona i prenosa snage i nezavisnim sistemom oslanjanja koji omogućuje visok stepen pokretljivosti u svim terenskim i vremenskim uslovima. Pokreće ga američki dizel motor Cummins ESB 300, snage 300 konjskih snaga uparen sa automatskim menjačem Allison 3500 SP. Ovo borbeno-oklopno vozilo treba da bude isporučeno i jedinicama Vojske Srbije koje se koriste u mirovnoj misiji Ujedinjenih nacija UNIFIL u Libanu radi povećanja bezbednosti njenih pripadnika u vršenju dužnosti u okviru navedene mirovne misije. Motor, automatski menjač i ostale komponente sistema za prenos snage omogućavaju vozilu maksimalnu brzinu kretanja od preko 110 km/h. Oklopno telo vozila je izrađeno od pancirnih čeličnih limova i u osnovnoj verziji omogućava vrlo visok nivo balističke zaštite, nivo 3 sa prednje strane vozila i nivo 2 sa ostalih strana vozila, kao i vrlo visok nivo protivminske zaštite, nivo 2A i 2B, po NATO standardu balističke zaštite Stanak 4569. Vozilo je namenjeno za izvršavanje niza taktičkih zadataka i u tom cilju može biti opremljeno različitim vrstama naoružanja i specijalizovane opreme. Daljinski upravljanom borbenom stanicom sposobnom za dejstvo danju i noću, naoružanu sa mitraljezom kalibra 12,7 mm, raznim vrstama ručno upravljanih oklopnih turela naoruženih mitraljezima i bacačima granata, sistemom vođenih protioklopnih raketa velikog dometa od 5 do 8,5 km, raketnim sistemom PVO, kao i optoelektronskim termovizijskim i televizijskim i radarskim sistemima za osmatranje i kontrolu granica, montiranim na teleskopskim stubovima različitih visina. Vozilo je opremljeno sa 5 puškarnica za dejstvo ličnim naoružanjem u uslovima protiv zasednih dejstava, balistički zaštićenim osmatračkim prozorima, sistemom za klimatizaciju i MBH zaštitom. Takođe ima i savremeni sistem komunikacione opreme, komandno-informacioni sistem, kao i kamere za noćno osmatranje i vožnju. Ima ugrađene RAM flat pneumatike koje omogućavaju vožnju vozila do 50 km u slučaju većeg oštećenja pneumatika,
a ima i mogućnost centralnog upravljanja pritiskom u pneumaticima. Točkovi s aluminijskim naplacima od 20 inča doprinose pokretljivosti i prohodnosti vozila po teškim terenima. Clearance, odnosno odstojanje vozila od tla, iznosi 42 cm, a maksimalna masa vozila je 14 tona. Dodatna balistička zaštita vozila je modularnog tipa, a njenom konstrukcijom omogućena brza zamena oštećenih ploča, dodatnog oklopa u terenskim uslovima i postizanje različitog nivoa zaštite kombinovanjem balističkih ploča dodatnog oklopa u zavisnosti od njegove namene. Vozilo u svojoj osnovnoj verziji ima posadu od 8 članova, od kojih su 4 člana smeštene u zadnjem delu vozila sa mogućnošću brzog iskrcavanja ili ukrcavanja kroz zadnju hidraulički pokretanu rampu ili zadnja vrata, dok je 4 članova posade u prednjem delu vozila obezbeđen ulazak i izlazak vozila kroz 4 bočnih vrata. Na krovu oklopnog tela vozila je ugrađeno 6 bacača dimnih kutija kalibra 82 mm. Na osnovu svega navedenog, Miloš M16 vozilo se može koristiti kao komandno vozilo združene taktičke grupe, vozilo za artiljerijske združene taktičke grupe, za protioklopnu borbu, artiljerijsko izviđačko komandno vozilo u kojem se integriše artiljerijsko-elektronski goniometar i drugi optoelektronski sistemi za osmatranje i upravljanje vatrom. Takođe, BOV Miloš se može koristiti i kao sanitetsko vozilo za pružanje medicinske pomoći vojnicima na bojištu i za njihovo izvlačenje sa bojišta. Sve u svemu, u jedinicama specijalne namene Vojske Srbije će svakako ovo vozilo poboljšati efikasnost u izviđanju postavljenih zadataka, kao i bezbednost njihovih pripadnika prilikom izvođenja borbenih misija.